Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Fitness Akademije. Moje ime je Klara Krizmanić, a danas ćemo pokriti temu zdravih i nezdravih masti, odnosno koju hranu jesti, a koju hranu izbjegavate. Kad pričamo o mastima i o njihovoj funkciji, dakle, mast je jedan od tri makronutrijenata, dakle, uz mast imamo i proteine i ugljikohidrate. Sama mast po sebi nam služi također kao jedan izvor energije, upravo iz razloga jer 1 gram masti ima 9 kalorija, što bi bilo gotovo pa dvostruko više od proteina i ugljikohidrata. Koja je zapravo funkcija masti? Dakle, mast također pomaže apsorpciji određenih vitamina. Isto tako, potrebna nam je za proizvodnju hormona poput estrogena i testosterona. Ima ulogu u imunološkim odgovorima i svi znamo onu izreku kad kažu ako ima masti, ima i okusa. Dakle, ona je od svih makronutrijenata najzasitnija jer nam najdulje vremena treba da je probavimo. Od čega se zapravo mast sama po sebi sastoji? Dakle, ona nam se sastoji od glicerola i masnih kiselina. Praktički, što nam određuje jednu mast? To određuje na koji su način spojni ugljici unutar tog spoja. Postoji više oblika, dakle, imamo zasićene, mononezasićene i polinezasićene masti. Bitno je naglasiti da unutar prehrambenih namirnica u pravilu imamo kombinaciju više masnih kiselina, a ono što određuje koliko je neka namirnica zapravo kvalitetna je omjer masti unutar te namirnice. Pod broj 1, zasićene masne kiseline u pravilu sadrže i sve masnoće životinjskog porijekla. Kada pričamo o biljnom carstvu, to nam je primjerice kokosovo ulje, palmino ulje ili kakao maslac. Dakle, kako možemo prepoznati zasićenu masnu kiselinu? Ona je na sobnoj temperaturi u pravilu kruta. Svi znamo, jako je bilo puno članaka, pričalo se na novinama da zasićene masne kiseline izrazito negativno utječu na zdravlje i na razinu kolesterola, ali naime s vremenom se pokazalo da to baš i nije tako i da zasićene masne kiseline, primjerice tamna čokolada, mogu itekako imati pozitivan utjecaj na naše zdravlje. Naravno, ne treba biti previše strog, isključivo iz razloga što namirnice same po sebi nisu nužno zlo upravo radi zasićenih masnih kiselina, nego radi rafiniranih ugljikohidrata, dodatnih aditiva i pretjeranog unosa soli. Tako da, trebamo li ih izbjegavati? Ne. Isključivo doza umjerenosti. Koliko zasićenih masnih kiselina zapravo trebamo jesti? Preporučen unos je, dakle, cca 10% od našeg ukupnog kalorijskog unosa. Dakle, primjerice za osobu koja nosi 2000 kalorija dnevno, to bi bilo 22 grama zasićenih masnih kiselina dnevno. To vam se nalazi primjerice u 15 jaja. Kad pričamo o tome u kojim namirnicama možemo pronaći, znači, zasićene masne kiseline, to mogu biti pekarski proizvodi, palmino ulje, masno meso, kobasice, vrhnje, kremasti sirevi itd. Mononezasićene masne kiseline, dakle, njih nalazimo u izvorima masti biljnog porijekla. Poznamo ih također pod imenom omega 7 i omega 9. Od svih oblika masti, to je oblik masti kojeg zapravo trebamo najviše unositi, dakle 10 do 15% od ukupnog dnevnog kalorijskog unosa. Zašto su mononezasićene masne kiseline toliko zdrave i bitne? Upravo iz razloga jer podupiru poboljšanje, dakle, inzulinske osjetljivosti i krvnog tlaka, također imaju pozitivan učinak na razine kolesterola u krvi. U kojim namirnicama možemo pronaći mononezasićene masne kiseline? Dakle, možemo početi, dakle, od biljnih ulja, bilo da je to suncokretovo, repičino, maslinovo ili sezamovo, u orašastim plodovima, primjerice bademi, u kikirikiju, avokadu, sjemenkama, od bundeva, od suncokreta itd. Pod broj 3 su polinezasićene masne kiseline, dakle, njih pronalazimo i u biljnom i u životinjskom carstvu. Što je kod njih zapravo bitno? To su esencijalne kiseline, što bi značilo da ih naše tijelo samo ne proizvodi,
te iz toga moramo unositi. Njihov dnevni preporučeni unos je dakle od 6 do 11%. Najpoznatija dva primjera su upravo omega 3 i omega 6 masne kiseline. Pod omega 3 masne kiseline, dakle tu nam je najpoznatiji glavni predstavnik ALA, alfa linolenska kiselina. Izuzetno je bitno naglasiti da je omega 3 dakle neophodan za optimalan rad organizma. Također imaju jako puno pozitivnih učinaka, primjerice rad srca ili mozga, snizavanje krvnog tlaka i djeluju kao, imaju protuupalni efekt. Pod broj 2 smo rekli da je dakle omega 6 masne kiseline. Za njih se generalno govori da bi trebali smanjiti njihov unos iz razloga proizvodnje protuupalnih tvari, a zapravo je upravo suprotno jer oni proizvode proizvode koji nas štite od upala, isto tako imajući pozitivan učinak dakle na stanje srca i krvnih žila. Nalazimo ga generalno u kukuruznom ulju, sezamu, kikirikiju i primjerice sjemenkama od podneve. Ko je zapravo optimalan omjer unosa omega 6 i omega 3 masnih kiselina? Dakle, neki preporučeni unos, naravno na strani omega 6 je omjer 5:1, iako u zapadnjačkoj prehrani to zna čak otići do 20:1. Ako vas interesira koji je vaš omjer i na čemu trebate poraditi, postoje razni kućni dijagnostički testovi koje možete napraviti i vrlo lako saznati. Samim time što smo rekli da je toliko velika razlika zapravo u prehrani, trebalo bi se fokusirati na povećanje unosa dakle omega 3 masnih kiselina, a pokušati smanjiti omega 6. Pod broj 4 nam spadaju dakle transmasnoće, one su nam dakle najrizičnija skupina masti, iz kojeg razloga povećavaju rizik dakle kardiovaskularnih bolesti. Bitno je napomenuti dakle da one nastaju industrijskom preradom ili same u probavnom traktu praktički preživača. Možemo ih pronaći u proizvodima pošto su primjerice pekarski proizvodi s dugim rokom trajanja, jeftinim verzijama čokolade i na primjerice proizvodima koji imaju preljevo čokolade. Možemo ih pronaći u gotovoj hrani koja je zaleđena i smrznuta, primjerice kao što je pizza. Kako unijeti više zdravih masnoća dakle u prehranu? Potrudite se, kao što nam svi govore, imati što raznovrsniji jelovnik, dakle da imamo više izvora masti. Pokušajte izbaciti što više jako prerađenih namirnica poput kobasica, slatkiša, grickalice itd. Pokušajte povećati unos ribe poput lososa i jesti u minimalno 2 tjedna radi zdravog izvora masti. Pokušajte povećati unos orašastih plodova, sjemenka i praktički prerađevina bilo maslaca itd. I pokušajte izbjegavati polugotove proizvode poput zaleđene kupovne hrane. I na kraju, pošto ovo se bilo jako puno informacija, ajmo jedan kratak sažetak što zapravo bi trebali više unositi, što manje unositi, čisto da znate na go to informacija. Za početak trebali bi više unositi dakle maslinovog ulja, oraha, orohovog ulja, orašastih plodova, bilo badema, lježnjaka i drugih vrsta, sjemenka lana i masne morske ribe. Nešto manje bi trebali dakle unositi mlijeko i mliječne masne proizvode, isto tako masno meso, maslac, sojino ulje, kikiriki. Što bi zapravo trebali smanjiti? Dakle, trebali bi smanjiti prženu hranu, kobasice, salame, hranu koja sadrži djelomično hidrogeniziranu mast i polugotove proizvode, dakle brzu hranu, odnosno ajmo reći neko listnato tijesto. Nadamo se da su ovo bile korisne informacije, naravno navedite nam svoj najdraži oblik masti i hvala vam na pozornosti.